U periodu od januara do juna 2021. godine gradska opština Kostolac je od ukupnih javnih sredstava, prihoda i primanja na početku kalendarske godine imala 379 miliona 135 hiljada dinara. Izvršenje u periodu od 6 mjeseci je 116 miliona 128 hiljada dinara ili 30,63%, kazao je Serđo Krstanovski, predsjednik gradske opštine Kostolac. Što se tiče kapitalnog transfera na početku kalendarske godine, kao što znate, imali smo 183 miliona dinara, 413 584 dinara. Trenutna realizacija je 39 miliona, odnosno 22%. Ako pogledamo na današnji dan, trenutna realizacija je 46 miliona 067 hiljada dinara 718 dinara ili 25,12%. Što nas do kraja godine ostaje da imamo realizaciju još 137 miliona dinara. Od planiranih kapitalnih projekata koji se trenutno rade na teritoriji gradske opštine Kostolac, Krstanovski je posebno izdvojio izgradnju fekalno-kanalizacione mreže u 17 ulica, uključujući i dve fekalno-crpne stanice. Trenutno se nalazimo na nekih 40 miliona dinara, nešto više od pola ili 2,5 km mreže, tako da do kraja, obećali su septembra, početkom oktobra, potrebno da se realizuje kompletna investicija ili 77 miliona dinara. Predata je dokumentacija za toplifikaciju i priključak toplovoda sela Ostrovo i vrelovod Kostolac Požarevac. U planu je da se od 15. do 25. septembra krene sa ovom značajnom investicijom. Ono što nas očekuje u narednom periodu i ono što planiramo iz rebalansa dva budžeta, pričam za kapitalne investicije, koji se planira krajem septembra mjeseca, je da završimo projektnu dokumentaciju fekalno-kanalizacione mreže u onim ulicama koji trenutno nemaju i projekte i nemaju ni realizaciju tih kapitalnih investicija. Znači, to su ulice od Vojvode Putnika, Kralja Petra, Nikole Pašića, Kostolačke, Meše Selimovića, Kostolački krak, Bate Živinovića, Kralja Petra, Vojvode Mišića, Partizanski sokak, Laze Kostića itd. Tako da u narednom periodu očekujemo da uradimo projektnu dokumentaciju iz ovih 25 ulica. Projekti vodovodne mreže su završeni. Što se tiče toplifikacije, isto nakon rebalansa 2 očekujemo nekoliko projektnih zadataka za širenje toplifikacione mreže. Uglavnom su to male ulice u Kostolcu, jedan deo Jadranske, jedan deo Karađorđeve, naselje Plaže, bit će malo veći kapitalni projekat, odnosno projektne dokumentacije, i sve ćemo to da radimo sa investicijonog računa. Što se tiče izvršenja za 6 mjeseci, koje iznosi 30,63%, Krstanovski ističe da je ovo u odnosu na prethodne godine jedno od najboljih izvršenja do sada.